I dobro jutro, dragi moji ljudi, ovdje je vaš Gastarbajter sa kanala Gastarbajter. Danas vas vodim sa sobom na put, imam više termina, danas tražimo nove prostorije, nove zgrade za naše kurseve njemačkog jezika, ili ti tečaje u Minhenu, i imam sad termin u Frankfurter Ring, to jest na Frankfurter Ring 105A. To vam dođe maltene direkt pored Lajakast. To moji gastarbajteri iz Minhena znaju šta je, to je mali insajder. Onako dosta ljudi voli da gleda grad, auta, šta ja znam šta, kako se vozi to. Pa reko da vam malo pokažem šta se dešava u Minhenu. Mogli ste proći, pustio vas ja sve redom. Imamo nekih po navigaciji pol sata vožnje, ali ja mislim da se to da dosta skrat. Ne znam kakva je situacija na autoputu. Kroz grad je uvijek teška gužvara, pogotovo na kraju 96C, tamo između 7 i 9 ujutro. Sad je 10 do 10, gledao sam na navigaciji da je gužva. Juče sam čitao brutalan članak u Münchner Merkur, znači Merkur, minhenski novine. To je bio članak preuzet iz Foreign Policy i tema je bila zašto je Amerika pred građanskim ratom. Zašto je Amerika pred građanskim ratom i koja 3 faktora da je bilo koja država na svijetu bi ubjedljivo pokazivala u tom smjeru da je jedna država pred svidli flek od ulja kolika je, pred građanskim ratom i da je 100 put Amerika. Znači, to su 3 tačke. Prva tačka je da u prošlosti da je bio već jedan građanski rat, jedan događaj na koji se prepričava, gdje se uvijek nadodaju neke i negativni atributi i pozitivni atributi, zavisi s koje se strane. To je građanski rat koji je bio o oslobađanju robova. Gdje ćeš? Onda morate imati drugi faktor, podijeljeno društvo. Imate jaku militarizaciju i polarizaciju u Americi. Imate desno krilo i lijevo krilo. Lijevo krilo su ovi Black Lives Matter, znači crni životi važe, pošto svako malo policajac uroka crnca i onda tu je halabuka u onim slučajima koji su snimljeni nije bilo fair, nije bilo pravedno, nije bilo u okviru zakona, ali ko živi u Americi, ko je bio u Americi zna, njemu su poznati ti problemi. Šta voze danas? Svi ko da su pod Wasserwagom u milimetar voze do ove linije. Znači, neću da nešto govorim, reći mi ljudi da sam desničar, Sam se sjećam jedne situacije kad smo sjedli sa biznis partnerima mog rođaka iz Charlotte, North Carolina, u jednom baru. I jako da se našalim nešto i kažem onaj N-word, znači ona riječ sa N, što crnci koriste sami za sebe. Kad oni mene pogledaše, ne smiješ to radit, gdje ćeš to govorit, zato se ide u zatvor, to je opasno. Znači napadoše oni mene.
napadoše oni mene ko gdje ćeš to reći, ne smiješ to u Americi, zato se ide u zatvor. A svaki drugi od njih tako razmišlja, znači imate negativne atribute, ajmo reći predrasude prema crncima, iako su moj rođak, najbolji prijatelj me crnac, djecu mu čuva, igramo sa djecom, poslovni su partneri, znači nema to veze sa vezom, to je kod njih puno prirodnije nego što je kod nas, ali opet imaju ti neki atributi gdje se malo šprda, ako prije što su bili vicevi Mujo i Haso ili što se prema Albancima slash šiptarima govori negativno, to su jednostavno ti neki vicevi što se koriste, ali to je kod njih tabu. Znači, kod njih se zato ide u zatvor. Ako u javnost to kažeš, nek te prijavi. E sad, da se vratimo na temu, imate veliku polarizaciju društva. Imali ste ludog Trumpa koji je bio jednu cijelu legislaturu na vladi, znači 4 godine, i on je dosta podijelio društvo. E sada, treća stvar, morate imati iskru koja će sve to zapaliti. A to imate konstantno. Imate jako puno ultradesničara među republikancima, ljudi koji vježbaju već sa oružjem, koji kažu mi ćemo braniti svoja prava. Da li je to sad bilo neka kršćanska motivacija ili neka što se tiče rase, imate onu teoriju white supremacy, znači da su bijelci nešto bolji, što je isto apsolutni bullshit. To se nikad ne može paušalizirati i jednostavno svest na neku generalizaciju, to ne funkcioniše u društvu, zato imamo previše uspješnih ljudi sa svih strana, tako da je to tipidusna glupost. Onda imam Black Lives Matter demonstracije koje će sad se počelo je suđenje onom policajcu kojem je onom momku stavio koljeno na glavu i on je umro. Znači ne znam, nisam neki doktor i to, ali me uglavnom blokirao protok krvi do mozga i on je umro na tom mjestu. Sad ide tuženje tom policajcu. Oni imaju malo najčudan sistem suđenja sa svjedocima. Sjećate se iz onih američkih filmova, imate sudiju s desne strane, one svjedoke, i oni onda nešto tu dobiju sve informacije i onda oni daju svoju odluku šta se treba desiti sa tim čovjekom. Smrtna kazna, ova kazna, ona kazna. Moram stvarno reći iskreno da imam veliki respekt prema svim kamionđijama koji su svaki dan na cesti, koji svaki dan vide neke psihopate, neke idiote, neke budaletine, sociopate tako rečeno, koji, evo recimo ko je guslar ispred mene, on zna da sam ja 100 put brži, ali njega to ne zanima, on vjerovatno tamo kokodače ili priča s nekim u autu, ili telefonira ili nešto. Sad ti moraš imati strpljenje, ja bi sad njega izblicu ovdje da se skloni, ali nema šanse, to je sad i sad ti ljudi svaki dan, onda imate ove sad zelene što se vole ubacivat, evo ona sad trza, hoće li, neće li. Znači, limit je sad ovdje 120, ja moram 100 voziti zbog ova 3-4 degena što se ovdje nanizali. Svaka vam čast. Još kad vidim da na granicama se čeka, da se staje, pa gužve u gradovima, pa gužve na autoputima, pa sudari, svaka čast, skidam kapu. Ja bi tu davnih dana prolupao, poludio. Divim vam se. To je to što se tiče tog belaja nadolazećeg u Americi. Ona s druge strane imamo na dionicama, puno ljudi me pita
u šta da ulažem, šta je sad dobro, odgovor je jako jasan, u ništa. Čekajte, trenutno se dešava jedna historijska korekcija na tržištu dionica. Kroz ovu korona krizu su dionice dosta napuhane, kursevi su naglo rasli, znači neprirodno i abnormalno brzo rasli. Recimo neka dionica koja je normalno 8-9 eura je sada 60, 70, 120, što nema veze sa vezom. Jeste vidjeli policiju ovdje s desne strane? Nema veze sa vezom da je tako prenapuhan kurs i sad se danima, sedmicama kurs padaju. Imate jedan trik koji možete kako se zove, ne zvoni mi sad. Znači, ako imate neke pare, registrujte se na Trade Republic, na Scalable, na ovo, na ono i čekajte. Biće doće vrijeme kad se moći uletit, kad se moći investirat, ali trenutno je jako škakljiva situacija. Znači, super zdrave firme tipa AMD, Nvidia i to, kontam da li da idem okolo ili kroz grad. Znači, super zdrave firme tipa Nvidia, AMD koje imaju dobre brojeve, padaju dionice, pada sve i tu vidite da je jednostavno jedan nervozitet na tržištu. Sačkajte, držite pare. Biden je rekao da će oko 15. marta odobriti 1,9 biliona, nije milijardi, 1,9 biliona pomoć u čekovima, gdje će svaki državljanin Amerike dobiti od države jedan ček. To se zove stimulus check, znači stimulacija za ekonomiju, i oni će, puno ti ljudi će te pare uvaliti u Bitcoin, u dionice i tako to. Tako da će uglavnom za očekivati je dionice opet početi naglo da rastu. Što se tiče investicija sa dionicama, najbolje vam je proberite 15 do 20 renomirani firmi. Imate dovoljno lista na internetu, da vam ne govorim ja, da ne krivite mene na kraju krajeva ako padnete ili nešto, gdje možete investirati i samo zaboravite te pare na 10 do 15 godina. Najveća greška koju investori u dionice rade je to iziđi, uđi, jer na tom najviše gubiš. Imate profesionalne tradere, takozvane cikličare, koje ulaze kad je kurs nizak, izađu kad je visok, ali amateri kao što sam i ja se tu dosta puta zeznu ili izađu prekasno ili prebrzo i šta ja znam šta i ne naprave očekivanu dobit. Ja kad vam uslikam dobit, onda je dobit, ali kad padnem onda vam to ne slikam, znači to je ono što vam ja kažem, kad imate guslara ispred sebe, onda oni zakrče cijeli autoput
A99, znači autoput prsten, sjeverni prsten oko Minhena. Idemo sad ka Allianz Areni. Učinem se ko da je Supra, ali je M4 nova. Kako vam se sviđaju ona rebra naprijed kod one škrge? Kod novih BMW-a samo sve više i više šire te takozvane grilove, tako zovu u Njemačkoj. Ali to je zadnja generacija, jer kad izađu elektroauta, to neće imati smisla sa smislom da se stavljaju te škrge, to će biti komplet zatvoreno. Vidite sad gore znak München Fretmaning Nord, tu vam je Allianz Arena. Imate onu vjetrenjaču koja je napravljena na hrpi smeća. Znači vidite vjetrenjaču lijevo, Allianz Arenu desno. Ovo su vam sve deponije smeća, tako je faktički i stadion pravljen odmah do toga. Jučer sam išao, produžio moj njemački pasoš nakon 10 godina, znači prvi produžetak, 10 godina je ovako prošlo, 30 godina sam u Njemačkoj, nakon 20 sam ga uzeo, dvoumio sam se dugo, bilo mi onako malo krivo i šta ja znam, i zbog rotelja i zbog svega i šta ja znam, rodne grude, ali opet prednosti koje imaš i dijete mi se rađalo, bolje se rodi sa njemačkim, čisto što se tiče prednosti, nego sa bosanskim ili ukrajinskim od žene, ne znam šta je gore. Ali totalno je nekakav čudan osjećaj u tebi, nekakva gorčina. Tako da ću vam otpjevati jednu pjesmu. Zehn Jahre Schwabo. Zehn Jahre Schwabo, 10 Jahre Schwabo. Jeboli me babo. U Njemačku dođo 90 neke, sa 2 kofera, bez jastuka, bez deke. Ovdje nađo svoju sreću, Christian Müller, nikad se zvati neću. I tako to. Šta vi mislite, dosta ljudi ima u planu doći u Njemačku ili su već duži period ovdje, kako je kod vas, planirate li vi uzeti pasoš ili nećete? Problem je taj, kad uzmete njemački, morate ostaviti vaš rodni, tako rečeno. Čim dođe taj zakon da se može, bilateralni zakon, da se mogu imati oba, ja ću sebi svoj bosanski vrat, to nije samo politička stvar, to je onako stvar osjećaja i identiteta. Jer ti koliko se god budeš trudio, uklopio, integrisao, imao uspjeh, ti po imenu nikad neš biti dio njih. Ti moraš biti toga svjestan i možeš se 100 put truditi, sakrivat akcent i šišat se, izgledat ko oni, oblačit se ko oni, ali küml is küml, što bi rekli Švabe. Znači, migrant je migrant. Evo nas, skoro smo tu. Frankfurt na majici Frankfurta Ring.
Evo me tu, znači, koliko snimam? 20 minuta, to sam rekao. Navigation pokazuje 30, Gastrobation vozi 20. Sada nađem samo tu zgradu. Neću vam moći puno snimat kasnije zato što će biti kolekcije sa mnom u autu, pa ne vole sad da oni misle šta ovaj sad ovdje lebeta snimaka. Sad su oni ugledali policiju ispred sebe i oni misle da ne mogu brže voziti, jer ako je policija ispred njih, ona daje tempo, ona je pacemaker, tako reći. Panduri! Ovo sam jednom nosio navigaciju, prije sam radio Garminu, to je ona poznata firma američka za GPS sisteme. On su u Prvom iračkom ratu izmislili onaj sistem navigacije za vojnike, da se ne pogube u onoj pustinji. I ovdje mu uvijek šefca slala s onim najnovijim navigacijama za motore i to da se testiraju. Frankfurt Ring. Aj ti sad nađe, ja moram. Lavirint, što bi naš narod rekao, nije labirint, nego lavirint. Gdje će čelo? Ništa ljudi, aj malo da skontam, da vidim gdje trebam, šta, kako, gdje. Pa vam čujemo kasnije ako uspijem nekako snimat vanovi svojih kolegica ili ako budu tu. Čućemo se uglavnom, čuvajte, pozdrav, čao, sve najbolje.